Načelnik gradske uprave za financije Zoran Todosijević rekao je na sednici da naplatu javnom preduzeću Grad Niš planiranom dinamikom u proteklih 8 meseci, ali da se iz budžeta za ovo javno preduzeće moraju izdvojiti sredstva. Od planiranih 50 prenećemo još 100 miliona dinara, rekao je Todosijević. Zamjenica direktora javnog preduzeća Grada Zorica Čolović objasnila je da će se umanjenje budžeta tog preduzeća odraziti na smanjenje rashoda pre svega za realizaciju osnovnih programa, ali i za ostale troškove. Moram da kažem da su rashodi javnog preduzeća Gradac smanjeni i smanjeni su za 40 miliona i 750 hiljada dinara, odnosno sa pozicije 516 miliona 750 hiljada, mi sada poslujemo sa 476 miliona dinara. Prema njenim rečima, naknada za korišćenje građevinskog zemljišta jedan je od bitnih izvora prihoda javnog preduzeća Gradac i svi koji duguju moraju je platiti bez obzira što je od ove godine ona ukinuta. Da ih podsjetim da sve obaveze koje su imali do 31.12.2013. godine moraju izmiriti, a da od 2014. godine, znači ono što su građani plaćali kroz naknadu za korišćenje građevinskog zemljišta, sada postaje sastavna stavka obračuna lokalnog poreza. Većnik Nemanja Trnavac je upozorio da se mora posvetiti veće pažnje javnom preduzeću Gradac jer je ono krovna firma za sva druga javna preduzeća. Većnik zadužen za infrastrukturu Rade Krušić rekao je da se u sledećoj godini obezbede veće sredstva za Gradac jer putevi nisu u zavidnom stanju. Sve pozicije za infrastrukturu se iz godine u godinu smanjuju, upozorio je Krušić. A načelnik Zoran Todosijević je upozorio da prema najavama iz vlade lokalne samouprave u sledećoj godini mogu da računa na još manje sredstva, a Čačak će dobiti manje oko 300 miliona dinara. Većnici su usvojili izmene programa rada javne ustanove turističke organizacije Čačak, koji su odobrene još 2 miliona dinara. Usvojeni su i planove generalne regulacije, industrijska zona, kompleksi bolnice i kasarne i Atenica Kulinovci. Na kraju sednice većnicima je pročitano pismo dela čačanskih privrednika koji su okupljeni u poslovnom udruženju Gradac 97.